Organizacijski odbor festivala Sevdalinke, Sevdalinku u srcu te nosim, objavljuje konkurs za izbor pjesama izvođača za učešće u takmičarskoj večeri 10. festivala Sevdalinko u srcu te nosim. Na konkurs se šalju originalne, neobjavljene i neizvođene pjesme nastale po uzoru na tradicionalnu muziku Bosne i Hercegovine Sevdalinku, sa tekstovima pjesama pisanim isključivo na službenim jezicima i ravnopravnim pismima u Bosni i Hercegovini. Autori treba da prilože demo snimak kompozicije u trajanju do 4 minute sa notnim zapisom, tekstom i prijedlogom izvođača i muzičkog aranžera. Komponovano i pisano za grupe instrumenata: duvačke, klarinet, flauta, harmonika, gudačke, violine, violončelo, kontrabas, bubanj i žičane, gitara i bas gitara. Uz prijavu svaki autor mora poslati podatke: puno ime i prezime, adresa, broj telefona, e-mail adresa, ime autora muzike i teksta. Prijave na konkurs zajedno s radovima dostavljaju se putem pošte na adresu Dragiše Trifkovića 11 75.000 Tuzla ili na e-mail adresu festivalsevdalinke@gmail.com sa naznakom za direkciju festivala. Konkurs je otvoren do 31. januara 2018. godine.